s obzirom na vremenski rok, odnosno tjesnac, i s obzirom na kompleksnu temu, jer se priča o čovjeku čiji je život bio tako bogat, sadržajan i zanimljiv, rekao bih da je to jako dobar film, jer su njemu govorili ljudi koji istinu poznaju Dubravka Čikora i jer su govorili ljudi koji imaju emociju prema Dubravku Čikoru, jer najgore je kad ljudi nabrajaju što je netko osvojio, koliko prvenstava ili ne znam koliko trofeja ima, to nije bitno. Kad čovjek ode s ovog svijeta, onda je najvažnije reći kakav je on u stvari bio i tko je on bio, tako da jako dobar film koji će ostati kao jedna trajna uspomena Čikora, ali isto tako jedan podsjetnik na to koliko je u stvari automotošport u Dubrovniku prisutan, kolika je ta tradicija, koliko je ljudi vezano za automobilizam u našem gradu.